Najvažnije tačke dnevnog reda sednice Gradske skupštine bile su o budžetu. Usvojen je izveštaj o izvršenju budžeta za prvih šest meseci ove godine i rebalans budžeta za ovu godinu. Za odluku o budžetu za narednu godinu glasala je većina odbornika. Budžet za 2020. godinu iznosiće više od 1.700.000.000 dinara. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić budžet za narednu godinu ocenio je razvojnim i investicionim. Ja najprej zahvaljujem odbornicima koji su glasali za budžet za 2020. godinu. Kao što ste videli, 44 odbornika je dalo glas za ovaj budžet. Mislim da on obezbezuje da lokalna samouprava u 2020. godini funkcioniše bez ikakvih problema i da smo obezbedili novac za sve budžetske korisnike. Naravno da ima određeni iznos novca i za investicije. 2020. godina je predizborna godina, ali mi se time nismo bavili, odvojili smo novac za sprovođenje izbora i vodili smo računa o tome da budžet i dalje bude namenski upotrebljen. Kao što sam i rekao za vreme sednice, tokom 2019. godine budžet koji smo predvideli za 2019. godinu se dobro realizuje, tome svedoči i dnevna likvidnost na nivou oko 400.000.000 dinara. Sve svoje obaveze plaćamo redovno. Vasić je najavio rebalans budžeta u februaru i značajne investicije za narednu godinu. Očekujem da ćemo preneti nenamenska sredstva u iznosu od blizu 200.000.000 dinara u 2020. godini i očekujem da ćemo u februaru imati rebalans iz koga ćemo izdvojiti još dodatnog novca, pre svega za investicije, za puteve, asfaltiranje i za početak, čak mislim da ćemo kroz dvogodišnju javnu nabavku obezbediti novac za celokupnu investiciju otvorenog plivačkog bazena u Pirotu. To je jedan od većih projekata koji ćemo investirati u toku 2020. godine. Pored toga, izgradnja doma vojske. Krenuli smo u projektovanje i izabir lokacije doma za stare i mislim da ćemo imati o čemu da pričamo u toku 2020. godine. Odbornička grupa Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, podržala je odluku o budžetu. Kao što sam za govornicom istakao, budžet grada Pirota je razvojni budžet u realnim okvirima, zato što se bazira na svemu onome što budžet grada kao takav može da pruži i za funkcionisanje najosnovnijih uloga u gradu, ali je jako bitno da je razvojni zato što država na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem i Vlada Republike Srbije maksimalno podržava razvoj juga i jugoistoka Srbije, što se pokazalo i nedavnim otvaranjem autoputa. Opoziciona odbornička grupa Najbolje za Pirot nije glasala za odluku o budžetu. Mi smo izneli brojne primedbe na, pre svega, prioritete lokalne samouprave. Dakle, nama je pokušao najpre da se imputira, da kažem, da smo mi protiv nekih velikih kapitalnih objekata u ovom gradu, što zaista ne odgovara istini. Jednostavno, mi smatramo da je potrebno da se ti kapitalni objekti grade po potrebama građana Pirota, a da lokalna vlast sadašnja neke objekte gura u prvi plan, dok su neki drugi objekti koji su mnogo bitniji za ovaj grad, pre svega u drugom planu i do sada pod dugogodišnjom lokalnom vlašću nisu izgrađeni. O tome se radi. Konkretno, mislim da je najpre morala da bude izgrađena zgrada hitne medicinske pomoći, starački dom, a da onda tek, na primjer, bude rađena analiza o potrebi i načinu izgradnje otvorenog bazena. Dakle, mi nismo protiv izgradnje, samo je pitanje načina kako to treba izvesti. Današnju sednicu i odluku o budžetu prokomentarisao je i predsjednik Gradske skupštine Milan Popović. Pa, mislim da je to najglavnija tačka u toku cijele godine i da je budžet najveća stvar u toku jedne godine. Realizacija samog budžeta pod broj 1, a to je kako prikupiti ta sredstva da bi taj budžet ostvarili. Zatim ide onaj drugi deo, potrošnje budžeta i tako dalje. Ali moji prethodnici već tu nešto rekli oko toga, oko tog glasanja. I oni sami ne znaju zašto su, za nešto jesu, za nešto nisu, i oni nešto gledaju tu predizborno ako može da izvuku, ali to je njihov domet, oni toga više ne znaju i kad bi oni sastavili budžet, mislim da ga ne bi mogli da sastave 10 godina, ili bi to bilo krojenje po pojedincu, kako kome od njih više odgovara.
Na današnjoj sednici usvojeni su i plan detaljne regulacije poslovna infrastruktura deo logističkog centra u Pirotu i lokalni plan akcije za decu za period od 2019. do 2024. godine. Donete su i odluke o lokalnim, komunalnim i boravišnim taksama i o utvrđivanju naziva ulica. Odbornici su dali saglasnost na izmene programa javnog preduzeća Komunalac i javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta.